Preko 160 ekipa uzelo je učešće na ovogodišnjoj smotri malog fudbala, a najviše njih 66 prijavilo se za konkurenciju senior i amateri. Nema sumnje da će ljubitelji malog fudbala u gradu na Vrbasu i ovog puta imati priliku da gledaju kvalitetne utakmice, a tome se nadaju i u javnoj ustanovi Sportski centar Borik, koji iz godine u godinu uspješno organizuju ovu tradicionalnu smotru koja je poodavno postala zaštitni brend Banja Luke. Zaočekivati je da imamo dobre utakmice, da imamo dobar mali fudbal i da imamo veliki broj posjetilaca. Iskreno se nadam da će svi biti sretni i zadovoljni, da će uživati u malom fudbalu. To je, ajde kažemo, najsporednijoj stvari na svijetu, a najbitnije stvari na svijetu. Milenko Devušić je jedan je od najboljih igrača malog fudbala koji je nastupao u Banjalučkom hramu sporta. Potvrda toga je da je u dva navrata biran za najboljeg među najboljima, prvi put 2012. godine u kategoriji senior i amateri, drugi put na prošlogodišnjoj smotri u futsal konkurenciji. Iza njega vežu lijepe uspomene za Borik. To je znači tradicija koju nadam se će nastaviti dugi niz godina, to je jedna lijepa tradicija, što ste rekli prethodni ovi, na otvaranju, i Beograd i Sarajevo i Novi Sad su imali svoje turnire, oni su gasli, znači Banja Luka održala tu tradiciju, to je lijepo. U sklopu turnira nastupit će veterani, kadeti, pioniri, pjetlići i studenti. I ovog puta pojavit će se učenice i učenici osnovnih i srednjih škola koji će se takmičiti u okviru malih olimpijskih igara, čiji je pokretač Ministarstvo porodice i omladine i sporta Republike Srpske, koji mogu biti zadovoljni odzivom učenika i za ovogodišnji turnir. Najveće interesovanje za mali fudbal upravo jeste u osnovnim školama u kategoriji učenika, ali evo vidimo da ni učenici toliko ne izostaju. Prije dvije godine od kako smo uveli takmičenja u ženskoj konkurenciji u malom fudbalu, došlo je do potpune ekspanzije fudbala u obje konkurencije, čime smo mi prezadovoljni naravno. Ovogodišnji turnir u malom fudbalu Borik 2015. otvaraju seniori amateri. Prvi meč igra se sutra od 16 časova između ekipa Kafe Cirih Borik i Autodijelovi AS, a jedna od zanimljivih utakmica biće odigrana uveče od 20 časova i 40 minuta. U okviru četvrte grupe sastaće se Mesnica Despotović i Europlay.